Božićni turnir u Krupnju ove godine je prvi put organizovan nakon trogodišnje pauze izazvane epidemijom COVID-19. Organizator turnira bila je turističko-sportska organizacija opštine Krupanj, a pokrovitelj opština Krupanj. Turistička organizacija je zadovoljna organizacijom ovog turnira. Ona je bila organizator, opština, odnosno lokalna samouprava je bila pokrovitelj ovog turnira i njima bi se isto zahvalio ovom priliku. Publika, videli smo u velikom broju publiku svaki dan na ovom turniru, to potvrđuje kvalitet ovog takmičenja.